Dobro veče, u dnevniku gledajte. Šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini uručio predsjedavajućem savjeta ministara do sad najbolji izvještaj o napretku Bosni i Hercegovine. Srbija će vjerovatno otvoriti prva poglavlja u pristupnim pregovorima s Evropskom unijom. Dom naroda ukinuo naknade članovima upravnih odbora, nadzornih i drugih radnih tijela zaposlenih u institucijama u toku radnog vremena. Potpisan ugovor za realizaciju jednog od najvećih infrastrukturnih projekata u opštini Pale Prača. Evropska komisija usvojila je do sada najpozitivniji izvještaj o napretku Bosni i Hercegovine na evropskom putu, a odnosi se na proteklu godinu. Usvajanjem i provođenjem reformske agende, Bosna i Hercegovina je pokazala da želi i da je spremna da provodi neophodne reforme koje će zemlju približiti standardima Unije. Izvještaj o napretku predsjedavajućem savjeta ministara Bosni i Hercegovine Denisu Zvizdiću uručio je šef delegacije Evropske unije u našoj zemlji Lars Gunnar Wigemark. Realizacija reformske agende, prije svega usvajanje zakona o radu u federaciji, usvajanje strategije za borbu protiv korupcije, napredak u oblasti pravosuđa kroz strukturalni dijalog, stupanje na snagu sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju polako otvaraju vrata Evropske unije i našoj zemlji. Napredak je ogroman, kaže šef delegacije Unije u BiH. U nedavno objavljenom izvještaju Svjetske banke kojim se mjere indikatori napretka u oblasti poslovnog okruženja, Bosna i Hercegovina je napredovala za 30 mjesta, dakle sa neke pozicije 108. sada je na 77. poziciji. Kada bi svake godine napredovali za 30 mjesta, a za dvije godine bi bili faktički ispred svih drugih zemalja. Ipak pitanje je kada će građani BiH značajnije osjetiti promjene koje donose nove reforme, zapošljavanje, bolji životni standard, poštivanje prava iz svih oblasti života. Predsjedavajući vijeća ministara BiH Denis Zvizdić tvrdi da su ekonomski pokazatelji sve bolji. Povećana je stopa uvoza i izvoza, povećan je broj zaposlenih, zainteresovanost stranih investitora sve je veća. Ako uspijemo zadržati ovaj nivo rasta i naravno nastavimo sa provedbom ovih mjera koje su, ponavljam, vrlo teške i često će biti bolne jer mijenjaju dosadašnje obrasce ponašanja, onda možemo govoriti sigurno o jednom konstantnom rastu BDP-a koji će biti iznad 3 ili iznad 4%. Mnogo posla je još pred Bosnom i Hercegovinom. Predstoji reorganizacija javne uprave, uspostavljanje kvalitetnog mehanizma koordinacije, ali pristižu pozitivne reakcije na do sada urađeno. Od Bosne i Hercegovine sada očekujem da načini značajan napredak u provedbi reformske agende kako bi zemlja mogla dalje napredovati u svom putu ka Evropskoj uniji. Jednako važno je da Bosna i Hercegovina poboljša političku saradnju na svim nivoima i počne primjenu SSP-a nakon ulaska Hrvatske u Evropsku uniju. Poruka je da Evropska unija prati šta se dešava u ovoj zemlji. Prošle godine je bila jako kritična, sad je pozitivnija, ohrabruje to što se desilo, što se ostvarilo, ali to nikako ne znači da smo u kraju, upravo smo u početku tih procesa. Ali nismo sve dobro radili prošle godine, izvještaj ima i negativnu stranu. Medijske slobode su na nezavidnom nivou, nema napretka u provođenju presude u slučaju Sejdić i Finci, a primjer negativne prakse je i zakon o prevenciji diskriminacije. U Brčkom je održana sjednica radne grupe za Zapadni Balkan u okviru odbora regija Evropske unije, posvećena analizi napretka Bosne i Hercegovine u procesu evropskih integracija. Učesnici su se posebno osvrnuli na paket proširenja 2015. i 2016. godine. Sjednici je prisustvovao i Renzo Davidi, zamjenik šefa delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini. Politički lideri iz regija i gradova cijele Evropske unije pozvali su sve nivoe vlasti u Bosni i Hercegovini da povećaju saradnju i podrže duboke i dalekosežne reforme kako bi zemlja ispunila ekonomska i politička očekivanja stanovništva. Predsjedavajući radne grupe Franz Schausberger dodaje da konstitucija Bosne i Hercegovine ostaje i dalje teška i komplikovana, ali da treba unaprijediti komunikaciju kroz cjelovite poruke iz Bosne i Hercegovine ka Briselu. Međutim, Evropska unija kaže na to da ne treba razmišljati o kreiranju novog ustava, već da u uvjetima postojećeg ustava treba razmišljati o implementiranju svega ovoga što je rečeno i što je i sadržano u pomenutoj agendi.
Evropska unija je u naredne dvije godine spremna osigurati gotovo milijardu eura i za investicije 500 miliona eura, ukoliko BiH vlasti ispune političke, ekonomske i administrativne uslove, kazao je zamjenik šefa delegacije Evropske unije u BiH. Mislim da se Bosna i Hercegovina nalazi na važnoj prekretnici na svom putu ka Evropskoj uniji i mislim da će biti dodatnih prilika, odnosno mogućnosti da nastavimo dijalog po pitanju napretka Bosne i Hercegovine na putu ka evropskim integracijama. Brčko predstavlja važnu kariku u procesu evropskih integracija, a protekle dvije godine iskorištene su za izradu neophodnih dokumenata, pa predstoji usvajanje akcijskog plana. Visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Valentin Incko obratio se Savjetu bezbjednosti UN-a povodom podnošenja izvještaja generalnom sekretaru UN-a o statusu provođenja mira u Bosni i Hercegovini. Izvještaj se odnosi na period od 21. aprila do 21. oktobra ove godine. Savjet bezbjednosti UN-a danas je jednoglasno usvojio ruski nacrt rezolucije u Bosni i Hercegovini kojim se produžava mandat EUFOR-u za godinu dana. Ova rezolucija rezultat je kompromisa između Evropske unije i Rusije. Obraćajući se u Vijeću sigurnosti UN-a, visoki predstavnik u BiH Valentin Incko kazao je da je vrijeme crtanja granica u Bosni i Hercegovini završeno, kao i da bez obzira koliko neki pokušavali podjele i odcjepljenje su propale strategije koje su poražene još prije 20 godina. Odluka Narodne skupštine Republike Srpske tek treba da bude objavljena i da stupi na snagu. Još postoji prilika da bude ispravljeno ovo kršenje mirovnog sporazuma i očekujem da se organi RS-a odmaknu od ruba do kojeg su došli i ostave referendum po strani. Predstavnik Ruske federacije u Vijeću sigurnosti UN-a tvrdi da analiza visokog predstavnika ne razmatra na pravi način probleme u Bosni i Hercegovini, posebno kada je u pitanju najavljeni referendum u Republici Srpskoj. Umjesto da pokuša shvatiti pravi razlog što je jedan od konstitutivnih naroda uporno tvrdi kako mu se prava ne poštuju, visoki predstavnik se ograničava na to da iznosi stavove o kršenju Dejtonskog sporazuma. Amerika staje u odbranu integriteta i suvereniteta Bosne i Hercegovine. Protiv je referenduma jer je to direktno kršenje Dejtonskog mirovnog sporazuma. Ta eskalirajuća retorika podjele koja potiče iz RS-a je veoma uznemirujuća, posebno kada se radi o predsjedniku RS-a Dodiku, koja prijeti Dejtonu i stabilnosti BiH. Usvajanje reformske agende na državnom i entitetskom nivou kao i novog zakona o radu u federaciji daju nadu da bi se vlasti konačno mogle fokusirati na reforme koje bi omogućile Bosni i Hercegovini da podnese zahtjev za status zemlje kandidata za članstvo u Evropskoj uniji i da aktivira akcioni plan za članstvo u NATO-u, kazao Incko. Najpravednije bi bilo reći da je ovo kraj početka. Sljedećih nekoliko mjeseci bit će od suštinske važnosti jer će otkriti da li su vlasti odlučne ostvariti vlastite reformske planove. Valentin Incko je u izvještaju naveo da je u Bosni i Hercegovini zabilježeno nekoliko incidenata koji prijete sigurnosti u BiH, pucnjava na policijsku stanicu u Zvorniku, nekoliko napada na povratnike te napad na premijera Srbije Aleksandra Vučića. Incko je istakao da je povećani broj takvih incidenata nešto što treba zabrinuti međunarodnu zajednicu. Evropska komisija objavila je paket proširenja za 2015. godinu za Zapadni Balkan i Tursku. Evropski komesar za politiku susjedstva i proširenje Johannes Hahn u Briselu je objavio sadržaje godišnjih izvještaja o napretku za zemlje kandidate i potencijalne kandidate za Evropsku uniju. Rekao je da je vrlo uvjeren da će Srbija još ove godine moći da otvori prva poglavlja u pregovorima o članstvu s Unijom. Srbija ostvarila značajan napredak na putu ka Evropskoj uniji. Ocjena iznesena u izvještaju Evropske komisije o napretku te zemlje koji je dio danas objavljenog paketa proširenja za 2015. godinu za Zapadni Balkan i Tursku. Beograd je, kako se navodi, posvećen strateškom cilju ulaska u uniju i provodi ambiciozan plan političkih i ekonomskih reformi. Srbija je napravila krupne korake na putu ka Evropskoj uniji, što je približava otvaranju prvog pregovaračkog poglavlja koje će se, kako se nadamo, dogoditi na međuvladinoj konferenciji još ove godine. Dovršila je akcioni plan za vladavinu prava, postigla bitne sporazume sa Kosovom i poduzela korake za poboljšanje veza u regionu. Brisel od Beograda očekuje dalje reforme posebno u pravosuđu, borbi protiv korupcije, slobodi izražavanja te reformi javne uprave i privrede. Također i posvećenost u normalizaciji odnosa sa Kosovom. Potpisivanje sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju Kosova sa Evropskom unijom je prekretnica na putu ka evropskoj budućnosti, ali je Priština i dalje na početku puta u primjeni evropskih standarda, zaključak Evropske komisije. Kosovo se, kako se navodi, suočilo s ozbiljnim izazovima i moralo je donijeti neke teške odluke kao što su osnivanje specijalnog suda te postizanje novih sporazuma sa Beogradom. Međutim, politička pat pozicija je odgodila ključne reforme, a trenutna blokada Skupštine od opozicije je zabrinjavajuća. Crna Gora je u znatnoj mjeri napredovala u pregovorima sa Unijom, a dijalog vlasti i opozicije mora se voditi u parlamentu, kazao je Hahn. Otvoreno 8 novih poglavlja u pregovorima i ostvaren napredak u području vladavine prava i jačanju zakonodavnog okvira, ali je ponovo ukazano na ograničen napredak u borbi protiv korupcije.
Afera prisluškivanja u Makedoniji ukazala na političko uplitanje u institucije sistema. Ta zemlja je ponovo dobila preporuku Evropske komisije za početak pregovora za članstvo u Uniji, ali uz uslov da potpuno primjeni dogovor između vlasti i opozicije i pokrene reforme koje traži Brisel. Turska je pohvaljena zbog prihvata sirijskih izbjeglica, ali pozvana da smiri rastuće nasilje, te oštro kritikovana zbog stanja ljudskih prava, posebno kršenja medijskih sloboda. Kosovski ustavni sud suspendovao je danas sporazum o formiranju zajednice srpskih opština. Sud je na današnjoj sjednici otvorio raspravu po zahtjevu kosovske predsjednice da se ispita ustavotvornost elemenata za formiranje zajednice srpskih opština. Suspenzija sporazuma bit će na snazi do početka januara naredne godine. U Domu naroda Bosne i Hercegovine konačno je usvojena izmjena zakona o platama u državnim institucijama koja predviđa ukidanje naknada u toku radnog vremena. Usvojeni su i zakon o strancima te zakon o zaštiti potrošača koji zabranjuje indeksiranje kredita u bilo kojoj drugoj valuti osim eura. Nema više naknada i dvostrukog plaćanja za isto radno vrijeme. Suština je zakona koji se odnosi na sve uposlene u institucijama koje se finansiraju iz budžeta BiH, entiteta, distrikta Brčko te kantona. Izuzetak su visokoškolske ustanove. Naknade za rad ograničavaju se na 475 maraka. Predlagač je zadovoljan jer nisu usvojeni amandmani koji bi odložili primjenu zakona, a time i očekivane uštede za nekoliko mjeseci. 3 miliona 126.000 maraka godišnje je 240.000 maraka mjesečno. Dakle, četvrtina miliona maraka za svaki mjesec odgađanja, to je 10.000 maraka dnevno. Da su danas usvojeni ovi amandmani, ovaj zakon zbog usaglašavanja koje onda slijedi ne bi stupio na snagu prije nove godine. Podrška zakonu izostala je od kluba Hrvata, protiv je 4, 1 suzdržan. Tumače to odbijanjem njihovih amandmana kojim bi, kako tvrde, riješili to pitanje na svim nivoima. U zakonu nisu uzete u obzir sve razine vlasti. Znači, svi državni službenici, općinske, gradske razine vlasti, javne institucije, javna poduzeća nisu uopće uzeta u obzir. Zahtjev HDZ-a BiH je da se sva pitanja vezana za uštede na plaćama, pa i ono u ukidanju bijelog hljeba, usvojeno prije nekoliko mjeseci u Zastupničkom domu BiH, rješava jedinstvenim zakonom i na prijedlog Vijeća ministara BiH. Rok koji im je dat istekao je krajem oktobra. To je dakle bio još jedan primjer pokušaja odgađanja. Ministarstvo financija je sada dostavilo neki svoj prijedlog Vijeću ministara koje pokušava bijeli hljeb ograničiti na pola godine. On se neće nikad ukinuti do kraja dok postoji zakon o sukobu interesa. Znači, samo se mora reducirati, možda iznos, možda točno precizirati osobe koje su u sukobu interesa i koliko to traje 6 mjeseci. Ovo nije procedura koju ćemo mi dopustiti da se razvlači. Jer ovaj saziv parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine je nepravedno optužen za nešto što su uradili brojni sazivi prije nas i na što mi nismo mogli uticati, posebno imajući u vidu ustavnu odredbu. A baš u ovom domu zaustavljena je izmjena ustava koja se odnosi na zabranu smanjenja plaća parlamentaraca. Delegaci su izabrali i 3 ombudsmana za ljudska prava BiH te generalnog revizora Ureda za reviziju institucija BiH i 1 zamjenika kojim je istekao mandat. Dom naroda parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine imenovao je Nikolu Poplašena za jednog od članova upravnog odbora Agencije za razvoj visokog obrazovanja i osiguranje kvaliteta. Poplašen je bio predsjednik Republike Srpske od novembra 1998. do septembra 1999. godine. Zbog odbijanja da imenuje Milorada Dodika mandatarom za sastav vlade, smijenio ga je visoki predstavnik Carlos Westerndorf u martu 1999. godine. Ali odluka o smjeni provedena je tek u septembru. Uz Poplašena za članove upravnog odbora imenovani su Momčilo Pelemiš, Mithat Jašić i Marinko Jurilj. A predsjedništvo Bosne i Hercegovine donijelo je odluku o uništavanju municije i minsko-eksplozivnih sredstava oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Ministarstvo odbrane Bosne i Hercegovine zaduženo je da u okviru propisanih procedura, provođenjem međunarodnih sporazuma, ugovora i odluka prihvaćenih od nadležnih institucija Bosne i Hercegovine, uništi sve količine neispravne municije koja je kao takva identifikovana nakon izvršenih pregleda. U Hercegovačko-neretvanskom kantonu nakon formiranja nove parlamentarne većine u federaciji rekonstrukcije vlasti još nema. Bar se o tome službeno ne razgovara, kako tvrde u vladajućoj koaliciji HDZ-SDA, ali i u SBB-u.
Iako krajem septembra, kad je formirana vlada Hercegovačko-neretvanskog kantona, nije bilo poznato da li će Savez za bolju budućnost uopće ući u federalnu vlast, ostavljen je prostor za prekompoziciju. Otkrivaju u HDZ-u BiH koji u ovom kantonu čini dio vladajuće strukture. U ovom trenutku još uvijek, koliko je meni poznato, ne vode se nikakvi razgovori na tu temu, a što se tiče HDZ-a Bosne i Hercegovine i stranaka okupljeni oko Hrvatskog narodnog sabora, mi smo spremni podržati takvu inicijativu. U kantonalnom odboru SDA, drugom dijelu vladajuće koalicije, kažu stav o ovom pitanju nisu zauzimali. Za njih za sada promjena u sastavu vlade nema. Konkretnih razgovora nikakvih do sada nije bilo, službeno. Još ništa, to što se priča o kuloarima, to ćemo ostaviti sa strane. Ja do sada ništa ne znam. A u kuloarima se priča da će upravo SDA SBB ustupiti jednu ministarsku poziciju. Takav je bio dogovor u trenutku kad smo sastavljali aktualnu vlast. Špekuliše se čak i koje bi to ministarstvo moglo biti, financije ili možda obrazovanje. U Savezu za bolju budućnost opet tvrde da nemaju želja, nego će, ukoliko rekonstrukcije bude, to odrediti izborni rezultat. Nećemo mi sada tu se nešto previše ni svađati za ministarstva ili ne znam ja da ulazak u vlas. Mi prije svega ćemo raditi na tome da poboljšamo rad ove današnje vlade. O rekonstrukciji vlasti će, ističu u kantonalnim odborima i SDA i SBB-a, odlučiti vrh stranke. Oni do sad nikakve instrukcije nisu dobili. Predstavnici sindikata radnika Krivaje Mebel iz Zavidovića u Sarajevu su održali sastanak sa premijerom Federacije Fadilom Novalićem, na kojem su prisustvovali predstavnici ortačke grupe, menadžment preduzeća, ali i premijer Zeničko-Dobojskog kantona Miralem Galijašević. Razmatrana je mogućnost reorganizacije preduzeća. Sindikat radnika imao je primjedbe zbog otpuštanja, odnosno slanja radnika na čekanje. Radnici Krivaje Mebel danas su dobili jedino prijedlog rješenja koje je predložio premijer Novalić, a to je moguća reorganizacija preduzeća uz pomoć vladinih eksperata. Zaključak ovog sastanka je da vlada federacije nudi jednu superviziju u smislu definisanja kapaciteta kako financijski, tako i materijalnom smislu oblovni. Iako i minimalne plate već odavno kasne, radnici strahuju da će zbog moguće reorganizacije uzrokovane nedostatkom proizvodnje doći i do smanjenja radnih mjesta. Ističu, nisu zadovoljni sastankom. Ja nisam apsolutno optimista, ali eto, vjerovat ću premijeru Novaliću na riječ. Nadam se da će u korist radnika to maksimalno da usmjeri. Jer nama ljudi već hoće, uposlenici, radnici, jer sad već od nas traži jednostavno da se proglasi generalni štrajk zbog nepoštivanja trenutno potpisanih ugovora sa poslodavcima. A poslodavcima najveći problem predstavlja nedostatak sirovine, koje ne mogu dobiti čak ni po povoljnim uslovima. Iako bi Krivaja u ovom kapacitetu tvrde mogla zaposliti do 2000 ljudi. Minimalna količina oblovine za upošljavanje 800 radnika koje smo preuzeli jeste 40.000 kubika bukovine i 5.000 kubika hrastovine za namještaj. Mi smo od svega toga dobili opredjeljeno u ovoj godini 25.000 kubika. Zašto se Krivaje ne omogući dovoljna količina sirovine, premijer Novalić nije želio dati odgovor, ali očigledno preovladavaju veći interesi od interesa radnika za golo preživljavanje. U opštini Pale Prača potpisan ugovor o realizaciji jednog od najvećih infrastrukturnih projekata. Riječ je o projektu izgradnje obaloutvrde, čija je vrijednost 6,5 miliona maraka, a kojeg većim dijelom finansira Svjetska banka uz učešće Vlade Federacije i Agencije za vodno područje rijeke Save. Potpisivanjem ugovora i realizacijom projekta izgradnje obaloutvrde na rijeci Prači općina Pale Prača konačno će riješiti decenijama star problem poplava i šteta koje se na godišnjem nivou mjere milionima maraka. Rješava trajno na bazi 100-godišnje vode dionicu od negdje u jednom pravcu oko 6,5 km. Rok za izvođenje radova je 11 mjeseci i ovo su dva, znači od 11 projekata koji se finansirati. Osim Svjetske banke, dio sredstava za ovaj projekt osigurala je Vlada Federacije te Agencija za vodno područje rijeke Save. Resorni federalni ministar poljoprivrede kaže kako je ovaj projekt pokazatelj odlučnosti vlade da bar djelimično utiče na ravnomjeran razvoj svih dijelova federacije. I kantoni koji su odvojeni od Sarajeva i koji su na rubnim dijelovima naše zemlje, da na neki način
nemaju više osjećaj da su samo investicije u Sarajevu i da su daleko od njih. Početak realizacije projekta izgradnje obaloutvrde na rijeci Prači otvorit će prostori za dodatno zapošljavanje osoba sa područja ove lokalne zajednice. Sama veličina investicije će uslovljavati kako angažavanje i da kažem i građevinski operativi, a samim tim i dio ljudi. Svi potpisnici današnjeg ugovora složili su se kako je tokom prikupljanja potrebne dokumentacije općina Pale Prača bila izuzetno efikasna, što je u mnogome uticalo na pozitivan odgovor Svjetske banke u smislu prihvatanja predloženog projekta. Naredna dva dana u Srebrenici će biti održana investicijska konferencija na kojoj će učestvovati državni, entitetski, lokalni zvaničnici naše zemlje, diplomatskog kora privrednici, ali i zvaničnici zemalja regije. Inače, tim povodom u Srebrenicu dolazi i premijer Srbije Aleksandar Vučić. Očekivanja su velika, a prije svega očekuje se dodatna relaksacija odnosa nakon incidenta na obilježavanju 20. godišnjice genocida u Srebrenici. 4 mjeseca su prošla od posjete premijera Potočarima. Vučić ovoga puta dolazi, tako kažemo, na mjesto zločina, ali povod je sasvim drugačiji. Mi idemo sutra da pomognemo, da ćemo značajnu donaciju, veoma značajnu donaciju novcu, da ćemo veoma značajnu donaciju u neophodnim javnim objektima koje ćemo da izgradimo ili ako organizatorima bude lakše čiju ćemo izgradnju da platimo kako oni budu izabrali. Ali to će biti veliki novac, veoma ozbiljan novac, kojim će poreski obveznici, kojim i građani Srbije, kojim vlada Srbije želi da pokaže koliko nam je stalo do dobrih odnosa i sa Bošnjacima i do dobrih međusobnih odnosa između Srba i Bošnjaka u Srebrenici. Osim premijera u Srebrenicu dolaze i privrednici iz Srbije kao i predstavnici privredne komore. Kao jedna od tema koja se posljednje vrijeme spominjala je odšteta za poplavljena područja na teritoriji Srebrenice nakon izgradnje hidroelektrane Perućac. Vučić ne bježi od toga, ali dodaje. Imamo i mi svoje zahteve prema Bosni i Hercegovini. Ne samo Republika Srpska i Bosna i Hercegovina prema nama, imamo i mi svoje zahteve. Ali ja ne idem sutra da bih isticao te zahteve. Njih sam isticao u Sarajevu, zato što to ozbiljni i odgovorni ljudi rade tete-a-tet i ne šire to previše u javnost. Premijer ističe da će najviše koristi od dolaska imati prije svega građani Srebrenice, po čim podrazumijeva i Bratunac, Vlasenicu, Skelane i ostale okolne opštine. U magazinu Mreža donosimo imena firmi koje su zloupotrijebile novac namijenjen za pokretanje biznisa u Srebrenici. Govorimo i o zapošljavanju vaspitača u MUP Srednjobosanskog kantona. Emisija je na programu odmah nakon dnevnika. Termoelektrana Banoviće sa Kinezima i Kukićem. Upitna izgradnja bloka 7 u Tuzli. MUP Srednjobosanskog kantona raspisuje konkurs za podobne, oni bez štele, na čekanju. Presude za privatnike koji su krali od naroda Srebrenice, pred investitorima novi projekti. Uskoro optužnica za Bobar banku, za ostale malo je i 150 stranica. Novopazarac, najveći narkobos na Balkanu, biznismen iz Vojvodine, njegov prvi saradnik. Filozofski fakultet Univerziteta u Sarajevu obilježava 65. godišnjicu postojanja i rada. Predstavljene su dvije izložbe. Prva se odnosi na stare i rijetke knjige koje kao posebne dragocjenosti čuva biblioteka fakulteta, a druga su fotografije stečaka sa lokaliteta Hadžića, u čijem istraživanju su učestvovali stručnjaci katedre za arheologiju. U specijalnoj zbirci starih i rijetkih knjiga čuvanih pod krovom Sarajevskog filozofskog fakulteta nalaze se originalna i reprint izdanja koja su najrelevantniji izvor podataka za istraživače humanističkih, ali i društvenih nauka. Njihova starost seže čak do 14. stoljeća, potvrđuje i Hrvojev misal, zbornik Hvala Krstijanina ili psaltir Đorđa Crnojevića. Cilj ove izložbe je prije svega da promoviramo naravno naše kulturno blago, da pokažemo zapise koji svjedoče o Bosni i Hercegovini, o njenom šarolikom etnosu, pismima, o jezicima koji su se ovdje govorili, o kulturnoj tradiciji i svemu ostalom. O akademskom backgroundu stručnjaka Filozofskog fakulteta, osobito arheologa, svjedoči i fotoizložba Stečci Hadžića sa novo otkrivenim nekropolama srednjovjekovnih nadgrobnika, koji će biti kandidirani na listu nacionalnih spomenika BiH. Tu su prezentirane sve nekropole sa reprezentativnim primjerima stečaka,
ono što dalje tek slijedi jeste naučna obrada i objava svih detaljnih podataka. Na Sarajevskom filozofskom fakultetu do sada je diplomiralo 20.000 studenata, a među njima i brojne ličnosti iz ovdašnjeg akademskog i kulturnog života. O postignućima ove prestižne obrazovne institucije u svjetlu 65. godišnjice njenog rada bit će riječi i narednih dana. U Dnevniku toliko. Hvala na pažnji i doviđenja.